Na Palama je u organizaciji Opštinskog Crvenog krsta organizovan humanitarni koncert za porodicu Pavlović. Pomoć im je neophodna za izgradnju kuće jer žive u teškim uslovima. Željka Pavlović nakon smrti supruga ostala je sa tri maloljetne kćerke u trošnoj i neuslovnoj kući. Nema nikakvih primanja osim 105 maraka dječjeg dodatka. Novi dom joj je neophodan. Ovo je moja borba i dalje. Moram da skupim snagu, da idem dalje, da taj svoj san ostvarim, da probam da uspijem da napravim kuću, da imamo krov nad glavom, jer posebno radi djece. Opštinski Crveni krst organizovao je humanitarni koncert za pomoć ovoj porodici. Pozivam sve ljude dobre volje da podrže ovu akciju i da pomognemo ovoj porodici da stvore normalne uslove za život. Opština Pale također se uključila u ovu humanitarnu akciju. Opština je pomogla i evo samom organizacijom ovog koncerta želimo i da nastavimo i nadamo se da ćemo doći bar do dijela sredstava da izgradimo tu prijeko potrebnu kuću za tu porodicu. Osim novčanih sredstava dobrodošla i pomoć u građevinskom materijalu jer porodica Pavlović ima plac nedaleko od Pala gdje je i planirana izgradnja nove kuće.